Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sada pitanje u tome, ovi muslimani koji su živjeli u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi sledbenici, šta oni su vjerovali za Isa alejhi selam? Da li oni su tada imali isto vjerovanje kako muslimani sada imaju vjerovanje da Isa alejhi selam je živ na nebu? I kada mi pogledamo prema tome, nama bude jasno da muslimani u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem opšte nisu imali vjerovanje da Isa alejhi selam živ na nebu. U suprotno tome oni su vjerovali da svi poslanici prije dolazak Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oni su preselili. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, muslimani oni su njegova smrt bila neočekivana i oni su bili u šok i oni nisu vjerovali. I čak Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu on uzio mač i rekao, ko god kaže da je Muhammed umro, ja ću skiniti njegova glava. I tada Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu došao i on vidio, otišao kod časni poslanik, polubio ga i rekao ljudima da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro. I tada on učio ovo ajet وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقلبتم على أعقابكم وَمَن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Znači, a Muhammed je samo poslanik. Zaista prije njega su prošli poslanici. Ako on onda umre ili bude ubijan, zar ćete se vi okrenuti? Zar ćete se vi okrenuti na svojim petama? A onaj ko se okrene na svojim petama, on neće nikakve štete učiniti Allahu. Surat Al Imran, ajet 145. I ovo ajet kada oni su učili, svi su kao bili u tugi. Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu bio u nesvijest. I pošto on kada uči ovo ajet, kada sluša ovo ajet, da svi poslanici prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oni su umrli, oni su prošli i nije bio ni jedan glas da je neko rekao šta pričat, o Abu Bakr, šta ti kažeš, kako je svi poslanici oni su umrli, Isa nije, ali nema ni jedan glas u tome. I ovo je bio prva iđma se kaže kao da oni su napravili zajednički stav, svi sledbenici, svi drugovi. Ovo je prva iđma, usaglašavanje drugova časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na smrti Hazreti Isa alejhi selam. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, oni svi su bili u šok. I Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu kako je bio u tuge. Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu kada je završio ovo ajet i onda poslije toga on rekao svima i rekao, ko god je među vama obožavao Muhammed, ko god je među vama obožavao Muhammeda, neka zna da je Muhammed umro. A ko god je među vama obožavao Allah, neka zna da je Allah živ, za njega nema smrti. Allah je rekao i Muhammed je samo poslanik, zaista su svi poslanici prije njega prošli, umrli. Znači, svi sledbenici su imali vjerovanje da svi poslanici prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oni su prošli, oni su umrli i nije rekao niko da je neki od prethodni poslanici je, na primjer Isa ili neki drugi ostao živ. Znači, ovo je potvrđeno da ovi prvi muslimani koji su vjerovali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi su vjerovali da je nema ni jedan poslanik ostao živ. Ovo vjerovanje je ušla kod muslimana kada su kršćani, oni su prihvatili islam. I ovo nije vjerovanje od Kur'ana,
ovo nije vjerovanje od časnih poslanika ili hadis, nego ovo je vjerovanje ušlo među muslimanima kao neki lopov uđe u kuća. I tako oni su osvojili ovo vjerovanje od kršćani. Kršćani vjeruju da je Isus, on je živ na nebu, ali Kur'an jasno govori da svaki poslanik je čovjek i svaki poslanik je preselio. I tako kada je toliko potvrđeno, onda nema više mjesta da neko ima vjerovanje da je Isa a.s. živ na nebu. I ako je bio živ, onda zašto još nije pojavio? Muslimani su imali koliko probleme, koliko katastrofa su imali. Onda ako bi bio negdje, na primjer, treba da dođe. Kada je bio bolest, tada treba da bude lekarstvo. Ne kada svi preseli, onda lekar dođe, onda šta ima korist od toga? Zato otklonite ovo pogrešno vjerovanje i prihvatite istinski način časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i sluga od časnih poslanika Hazret Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.